Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite Trsteničku hroniku. Moje ime je Ivana Ilić. Polaganjem venaca i cveća na spomen obeležja palih boraca, danas je obeležena 71. godišnjica događaja paljenja sela Loboder od strane nemačkih okupatora. Na današnji dan 1943. godine nemački okupatori zapalili su selo Loboder. Svake godine Savez boraca Trstenik obeležava 18. mart kao dan sećanja na stradale u ovom događaju. 18. marta 1943. godine se desilo to da je u selu Loboder ispod Gledičkih planina stradalo 20 i nekoliko boraca, s tim što je zapaljeno bukvalno 50 kuća, a svo muško stanovništvo je odvedeno prvo u Kruševac, a zatim iz Kruševca na Banjički logor i tamo su streljani. U znak sećanja na ovaj događaj i žrtve ovog događaja, i ove godine položeni su venci i cveće na spomen obeležja poginulih boraca. Ja se zahvaljam meštanima što su se odazvali našem pozivu, tako i borcima. Ovde su s nama i borci, predstavnici mesne zajednice i iz opštinske strukture. Kroz stihove o nastradalim meštanima Lobodera govorio je pesnik Petar Petrović Ljubostinski, a predsjednik opštinskog odbora Saveza boraca Trstenik rekao je da će i narednih godina organizovati slično okupljanja i da neće dozvoliti da događaji iz proteklih vremena padnu u zaborav. Na danas održanoj konferenciji za novinare u Prvoj petoletki generalni direktor ovog holding preduzeća u rekonstruiranju Ljubisav Panić podsjetio na razvojni put petoletke i na jubilej 65 godina postojanja i rada koji će biti svečano obeležen u Trsteniku u petak 21. marta. Generalni direktor holding preduzeća Prva petoletka Ljubisav Panić je na održanoj konferenciji za novinare kazao da se 23. marta navršava 65 godina postojanja i rada Prve petoletke i da je to značajan jubilej kako za kolektiv, tako i za čitav ovaj kraj i region. Kroz svoju istoriju petoletka je imala mnogo uspona, ali prolazila je i kroz krizne periode koje je tadašnje rukovodstvo prevazilazilo snagom i verom u njen preporod i u njenu budućnost. Od samog početka proizvodnje delova za vazduhoplove, Prva petoletka se susrela sa problemom nedostatka posla i iznalaženju programa za upošljavanje 639 radnika koliko je te godine bilo zaposleno. Početkom 1953. godine na čelo petoletke dolazi energični major Krsto Bosanac, koji je praktično i postavio temelje hidraulike i pneumatike ovde, a samim tim je i Trstenik postao predstavnica razvoja fluidnih tehnika na ovim prostorima. Sa razvojem Prve petoletke i širenjem njene delatnosti i proizvodnih pogona u drugim gradovima, Prva petoletka je dostigla svoje zlatno doba 1989. godine, kada je zapošljavala 15.000 radnika i imala godišnju realizaciju u vrednosti od 500 miliona dolara. Direktor Panić se osvrnuo i na krizni period koji traje sve do danas, kada u petoletki ima 3.200 zaposlenih. Sprovedeno je nekoliko socijalnih programa koji nisu potpuno rješili problem petoletke, jer su bile neophodne i druge mere kao što su ulaganja u razvoj novih uređaja, kupovinu modernije opreme i tako da zbog nedostatka tih sredstava nije petoletka praktično izašla iz tih problema. To je zapravo i ono zbog čega su nam neophodni investitori od kojima mi uvek pričamo kada se nađemo. U svakom slučaju potrebno je što pre rešiti problem statusa petoletke kako bi petoletka izašla iz procesa restrukturiranja i obezbedila pozitivno tekuće poslovanje.
a sve to nije moguće bez pomoći Vlade Republike Srbije i nadležnih ministarstava koji su zaduženi za privredu. Ovo je naša obaveza koju moramo ostvariti bez obzira na krizna vremena u kojima trenutno živimo. Generalni direktor Prve petoletke je kazao da će 65. godišnjica postojanja i rada biti obeležena u petak 21. marta, kada će u 11:30 biti svečano otkrivena spomenbista legendarnom direktoru Krsti Bosancu u centru Trstenika, a zatim u Domu kulture biće održana svečana akademija sa početkom u 13 časova. Jubilej Prve petoletke će biti obeleženi likovnim i literarnim konkursom, turnirom u malom fudbalu, izložbom u likovnom salonu i koncertom kulturno-umjetničkog društva Prva petoletka. On je pozvao građane, kao i predstavnike državnih institucija i poslovne partnere da prisustvuju programu obeležavanja jubileja Prve petoletke. Akciju čišćenja grada od predizbornih plakata realizovala je omladina Srpske napredne stranke koju je predvodio predsjednik opštinskog odbora te stranke, gospodin Milić Pavlović. Izbori su završeni, a na bilbordima, panoima, izlozima i zidovima fasada ostali su tragovi izborne kampanje. Slojevi i slojevi plakata i drugog propagandnog materijala počeli su da ruže sliku našeg grada. Omladina Srpske napredne stranke se aktivno uključila u ovu akciju čišćenja, dajući adekvatan primjer ostalima. Akciju je predvodio i ličnim primjerom podržao predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke, gospodin Milić Pavlović. Ovo je jedna akcija u Trsteniku koju mi isprovodimo, a koja se isprovodi širom Srbije u svim gradovima, pa smo to mi danas ovdje u Trsteniku rešili da očistimo grad od plakata i da građanima Trstenika vratimo grad u prvobitno stanje, odnosno onaka kakav je bio pre izbora. Plakate su završile svoju funkciju koje su imale i sada normalno one te plakate treba da se skinu. Bez obzira, mi skidamo sve redom plakate, da li su naši ili drugih stranaka, nebitno je, smatram da je to jedna pozitivna aktivnost omladine Srpske napredne stranke, zato što ljudima, građanima Trstenika, treba da se zahvalimo, da im se izvinimo, mnogima da se izvinimo za ove plakate, možda su mnoge i nervirale i iritirale i zato mi hoćemo grada vratiti u prvobitno stanje. Šta mislite, da li bi trebalo i predstavnici drugih političkih partija da se uključu u ovu akciju? Pa ja ne mogu da govorim o drugim političkim partijama i o predstavnicima drugih političkih partija. Trebali su, naravno da su trebali, ali ja to stavljam na njihovoj savesti. Mi smo, što se nas tiče, Srpska napredna stranka i omladina Srpske napredne stranke je uradila što je do nas. Bili smo brži od njih, možda će i oni sada posle ovoga videti da su pogrešili, da su i trebali i oni to da urade, ali meni je zaista žao. Deo od ove omladine je upravo i radio na lepljenju plakata, zato sam ja tu ovom omladinu i sakupio. Sada kažem, momci i devojke, sada kad ste lepili, ajdete sada da ovo sklonimo i da građanima ostavimo čist grad. Trstenik će posle ove akcije biti čistiji, a u ovakvo delovanje i brigu potrebno je da budu uključeni svi građani za lepši i čistiji Trstenik. U petak 14. marta istekao je rok za prijavljivanje zainteresovanih poljoprivrednih proizvođača za zasnivanje zapata svinja. Prve isporuke će početi u aprilu mesecu, a za ovaj program je bilo najviše zainteresovanih. Novina ove godine u opštinskom programu za pomoć poljoprivrednicima je zasnivanje zapata svinja. Mi smo nedavno posetili gore Vojvodinu, s obzirom da su tamo i najbolji i najveći proizvođači, i uspeli smo da u nekoliko farmi tokom dva dana sagledamo sve šta je to čime se gore na terenu može raspolagati, i zaista smo zadovoljni time što u tom momentu smo videli gore, pogotovo što su to izuzetne farme, što je kvalitet tih grla zaista izuzetan, i srećni smo da u Srbiji uopšte možemo da nađemo tako nešto. Tako da smo faktički pronašli dobavljače, bit će to više dobavljača, više vrsta, pod različitim uslovima. Komisija će također u četvrtak da donese odluku o tome kog dobavljača će da odaberemo, i nadamo se da tokom aprila, kako smo i sa dobavljačima dogovorili, isporučimo za početak 30 komada suprosnih krmača, a onda u narednom periodu od mesec dana novih 30, i onda redom tako do kraja godine, a ovaj program ćemo preneti i u narednu godinu, jer imamo toliki broj zainteresovani i zaista, s obzirom na raspoloživa sredstva
kojima možemo raspolagati. Mi nećemo moći to u jednoj godini, ali u periodu od godine, godinu i po dana ćemo uspeti da svi oni koji su konkurisali zaista je to i dobiju. Program je zatvoren 14. marta, a nakon sednice planirane za ovu nedelju počeće realizacija ovog programa. Iz policijske uprave u Kruševcu u našu redakciju je stiglo saopštenje za javnost sledeće sadržine. Juče oko 17 časova i 50 minuta na magistralnom putu u Počekovini kod Trstenika dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj je jedna osoba izgubila život. Do saobraćajne nezgode je došlo prilikom direktnog sudara automobila Fiat Punto, kojim je upravljala SN 83. godište iz okoline Trstenika i teretnog vozila Volvo, kojim je upravljao MM 88. godište iz okoline Ivanjice. Od zadobijenih povreda na licu mesta preminula je SN, koja je upravljala putničkim vozilom. Uviđaj je izvršio zamenik osnovnog javnog tužioca u Trsteniku u prisustvu patrole saobraćajne policije. U Većnici Narodnog univerziteta večeras u 19 sati biće održano predstavljanje knjige doktora Velibora Lazarevića Narodna lirika Levče i Temnića, poetska i muzička tradicija. Pored autora u knjizi će govoriti doktor Milivoje R. Jovanović i Veroljub Vukašinović. Beogradsko dramsko pozorište u četvrtak 20. marta u Domu kulture u Trsteniku sa početkom u 20 časova izvešće pozorišnu predstavu Transilvanija po tekstu Dragana Nikolića, a u režiji Milana Karadžića. Predstava je dobrotvornog karaktera, a cena ulaznice iznosi 500 dinara. Veliki broj prijavljenih ekipa, dobra igra i dobra organizacija karakterišu i ovaj tradicionalni turnir povodom dana prve petoletke. U hali Sportova u toku je turnir u malom fudbalu koji je okupio veliki broj učesnika. Tradicionalni turnir povodom 23. marta dana na industrije hidraulike i pneumatike prve petoletke u organizaciji odbora samostalnog sindikata metalaca za više opština Trstenik. Na ovom turniru imamo 14 ekipa, 12 ekipa iz prve petoletke i dve ekipe kao gosti. Danas se igraju četvrtfinalne utakmice i već imamo dva polufinalista, to su ekipe Cilindara i ekipe Namenske proizvodnje. Turnir se završava u četvrtak utakmicom za treće mesto i finalnom utakmicom kada ćemo dobiti i konačnog pobednika. Organizatori su se pobrinuli da sve protekne u najboljem redu. Tri najbolje plasirane ekipe biće nagrađene peharima. Kakvo vreme možemo da očekujemo sutra i narednih dana, reći će nam Vesna Rakovac. Kao što smo već i najavili, danas smo imali dosta sunca sa prijatnim prolećnim temperaturama. Danas je maksimalna temperatura u našem kraju izmerena 22 stepena. I sutra u prvom delu dana očekuje nas sunčano i toplo vreme. Krajem dana dolazi do prolaznog neoblačenja koje će stvoriti uslove i za slabu kišu. Međutim, nekih obilnih padavina u našem kraju sigurno neće biti. Jutarnje temperature kretaće se od 3 do 11 stepeni, a maksimalne dnevne od 18 do 23. podeljka. Duvaće slabo. Slab do umeren jugoistočni vetar. I narednih dana sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Za vikend očekuju se temperature i preko 25 stepeni. Sledi blok servisnih informacija. U sredu u vremenu od 8.30 do 14 sati bez električne energije bit će potrošači iz Čaira, trafostanica broj 2, deo prema Osaonici, Bajnom potoku i magistrali. Potrošači iz Velike Drenove, trafostanica broj 5, bez struje bit će u periodu od 8.30 do 11 sati, a potrošači iz Trstenika, deo ulice Knjeginje Milice, od hale Sportova do semafora, bez struje bit će od 11.30 do 15 časova. U četvrtak 20. marta u periodu od 7 do 19 časova bit će zabranjen saobraćaj u delu Čajkine ulice od ulice Mire Miloševića do ulice Radoja Krstića. Saobraćaj će se u periodu izmenjenog režima obavljati obilaznim saobraćajnicama prema postavljenoj saobraćajnoj signalizaciji. Pratili ste emisiju Trstenička hronika. Naša naredna informativna emisija je na programu u 20 časova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.